Predsjednik Milorad Dodik rekao je da je u Brisel poslao prijedlog Republike Srpske za deeskalaciju situacije u Bosni i Hercegovini. Srpska traži da se do septembra usvoje zakoni u vezi sa Ustavnim sudom BiH. Iako se to očekivalo, stranke Trojke nisu ponudile svoj prijedlog za smirivanje političke krize, niti je, kako je najavljivano, bilo sjednice Savjeta ministara na kojoj bi se zauzeli zajednički stavovi pred sutrašnji sastanak u Briselu. U izjavi za RTS, ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Staša Košarac rekao je da je tokom razgovora sa komesarom Oliverom Varheljijem izrazio protest zbog uskraćivanja evropskih grantova Republici Srpskoj. Iako je u decembru prošle godine dobila status kandidata 14 prioriteta i dalje kao Damoklov mač visi nad evropskim putem Bosne i Hercegovine i ništa ne bi bilo nerješivo da iz Brisela prioritetno ne traže samo usvajanje zakona o sudovima, VSTS-u, sukobu interesa, a zanemaruju da je regulisanje statusa stranih sudija u Ustavnom sudu jedan od zadataka koji je upravo Evropska komisija postavila. Evropa očekuje da mi navodno prihvatimo 14 preporuka, neke tri da usvojimo kao dokaz kretanja, vrline, značaja i tako dalje. A mi smatramo da je to namjerno izabrano, a da je namjerno ostavljeno. Jedna od preporuka koje govori o rješavanju problema stranih sudija u Ustavnom sudu. I naše pitanje je sasvim logično. Ako imate 14 preporuka kojima to stoji, zašto ste izdvojili ove tri, a ovu četvrtu ili ovu desetu niste stavili? Stvarajući pravni osnov da može da radi bez srpskih sudija, krnji Ustavni sud izazvao je najtežu političku krizu u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini. Skupštinskim odlukama i zakonima Republika Srpska je poništila njegovo i djelovanje visokog predstavnika. Za stranke Trojke to je udar na državu i zato odbijaju i da podrže imenovanje ministra financija Srđana Amidžića. Pa još uvijek, da budem iskren, je stanje napeto. Dakle, još uvijek nema tog onog povjerenja koje je bilo ranije. Polako pokušavamo se vratiti na početne položaje, ako nije jasno, nije jednostavno u trenucima kad je eklatantan, evidentan udar na ustavni poredak u Bosni i Hercegovini, pokušavati naći neka kompromisna rješenja. Moram ponoviti da mi to radimo zaista radovi kratkih rokova u kojima se iz Evropske unije od nas očekuje efikasnost. Zbog efikasnosti Republika Srpska je spremna da se zajedno rješava svih 14 preporuka Evropske komisije. Ali kod bošnjačkih partnera i u Briselu nema volje. Prosto nije im u interesu da se otvori pitanje reforme Ustavnog suda. Srpska prihvata i parcijalna rješenja, usvajanje tri ili četiri zakona, ali samo ako to uključuje usvajanje zakona u Ustavnom sudu BiH. Mi smatramo da se to pitanje Ustavnog suda stavi na dnevni red. Evropljani kažu to nije vrijeme sad. Mi pitamo kad je vrijeme. Evo, možda nije sad, ajde, hoćemo, jel u septembru vrijeme? Reste da ponovo nije vrijeme. Kad je, jel u oktobru? Jel u novembru? Jel za 20 godina, kako nama to kaže? To ćemo na kraju rješavati. A na kraju Ustavni sud treba da poravna ovdje sve. Srpska će jasno staviti do znanja u Briselu da je svođenje Ustavnog suda u zakonske i ustavne okvire kroz ispunjavanje 14 prioriteta uslov za deeskalaciju političke krize. Do tada na snazi ostaju zakoni i odluke Narodne skupštine i o Ustavnom sudu i visokom predstavniku. Primarno pitanje je realizacija 14 ključnih prioriteta sa vrlo jasnim naglaskom donošenje zakona Ustavnom sudu, gdje smatramo da je veoma važno eliminisati strane sudije. Republika Srpska daje doprinos deeskalaciji odnosa trenutno u Bosni i Hercegovini time što je jedina i dostavila operativni plan, dok recimo još uvijek nemamo takvu vrstu operativnog plana iz Federacije Bosne i Hercegovine. Sutra očekujem da ćemo svi iznijeti svoje stavove, tako da od nekog sastanka sutra nešto posebno u Briselu i ne očekujem. Sastanak Savjeta za stabilizaciju i pridruživanje BiH Evropska unija počinje sutra u 18 časova u Briselu, a u 19 je predviđeno obraćanje medijima. Osim inventure urađenog na evropskom putu i aktuelne političke situacije u BiH, razgovarat će se, kako je najavljeno, o nedavnim događajima na Zapadnom Balkanu.